Dobar dan, dragi sedmaci. Moje ime je Milica Damljanović-Rakić i ja ću se sa vama družiti danas na času geografije. Tema našeg današnjeg časa je Ruska Federacija. Za današnji čas su nam potrebne sveska i olovka, kao i geografski atlas. Pre nego što započnemo priču o Ruskoj Federaciji, hajde se podsjetimo lekcije sa prethodnog časa. Istočne Evrope. Istočna Evropa je najveća evropska regija. Ova regija se prostire od Barentsovog mora na severu do Crnog mora, planine Kavkaz i Kaspijskog jezera na jugu. Istočnu granicu čini planina Ural i reka Ural, a zapadnu Baltičko more, Srednjoevropska Nizija i Karpati. Gotovo čitava regija se nalazi u severnom umerenom toplotnom pojasu, izuzet krajnjih severnih delova koji su u severnom hladnom pojasu. Do 1991. godine čitava regija je bila u sastavu jedne države, Saveza socijalističkih sovjetskih republika. Te godine ova velika država se raspala na 15 nezavisnih država. U istočnoj Evropi imamo 10 država. To su Moldavija, Ukrajina, Belorusija, Litvanija, Letonija, Estonija, Rusija i manjim delom svojih teritorija Kazahstan, Gruzija i Azerbejdžan. Ruska Federacija je najveća država na svetu prema površini koju zauzima. Od najzapadnije do najistočnije tačke proteže se na dužini od preko 8000 km. Kao posljedica velikog prostranstva u Rusiji se može izdvojiti 11 časovnih zona. Rusija se prostire na dva kontinenta. Od ukupne površine od 17 miliona kilometra kvadratnih, 25% teritorije se nalazi na prostoru Evrope, dok 75% pripada Aziji. Azijski deo Rusije naziva se Sibir. Do sredine 19. veka Rusija je zauzimala prostor i današnjeg poluostrva Aljaska, tako da se ova zemlja u jednom periodu prostirala na sva tri kontinenta koja su nekada činila prakontinent Laurasiju. Prema svom geografskom položaju, Rusija zauzima prostor od srednje i severne Evrope na zapadu do Tihog okeana na istoku. Beringov Moreus razdvaja Rusiju od Severne Amerike. Severnu obalu zapljuskuju ivična mora koja pripadaju Severnom ledenom okeanu. To su Barentsovo more, Karsko more, Lapetovsko more, Istočno-Sibirsko i Čukotsko more. Na jugu Rusija se graniči sa državama jugozapadne, srednje i istočne Azije. Nadam se da ste našli ova mora u vašim atlasima. Severna i istočna obala Rusije je veoma razuđena. Najveća ostrva na severu su ostrvo Nova zemlja, zemlje Franje Josifa, Severna zemlja i Novosibirska ostrva, a na istoku Sahalin i Kurilska ostrva. Među poluostrvima izdvaja se poluostrvo Tajmir, Čukotsko poluostrvo i poluostrvo Kamčatka. Reljef Rusije je izuzetno raznovrstan, tako da se može izdvojiti veći broj prirodnih celina. Evropski deo Rusije prekriva istočnoevropska nizija, koja je ujedno i najveća nizija Evrope. Oko Kaspijskog jezera nalazi se prikaspijska nizija, a na samom jugu planina Kavkaz, na kojoj se nalazi i najviši vrh Evrope. Da li se sećate koji je to vrh? Tako je, to je Elbrus, visine 5642 metara. Evropski od azijskog dela razdvaja planina Ural. Dalje, istočno od Urala imamo zapadno-sibirsku niziju. To je najveća nizija na svetu površine od oko 3 miliona kilometra kvadratnih, koja je dalje ka istoku prelazi u srednji sibirsku visoravan. Niziju i visoravan na jugu i istoku okružuju visoke rasedne planine. To su Altaj, Sajan,
Bajkalske planine, Jablanovske, Stanovojske, Verhojanske i Kolimske planine. Na području Rusije nalaze se poznati aktivni vulkani koji su deo vatrenog pojasa Pacifika. Područje je poznato po vulkanizmu i čestim zemljotresima, nalazi se na istoku zemlje i obuhvata Čukotsko poluostrvo, poluostrvo Kamčatku, Kurilska ostrva i ostrvo Sahalin. Ovaj krajnji istočni deo Rusije naziva se Daleki istok. U istočnom delu poluostrva Kamčatke nalazi se najviši aktivni vulkan u Evroaziji. To je Ključevska sopka visine 4750 metara. Sada prelazimo na klimu i vegetaciju Rusije. Na prostoru Rusije zastupljeni su brojni klimatski tipovi, što je posljedica ogromne površine koju zahvata ova zemlja. Najveća površina teritorije ima oštru kontinentalnu klimu, koja se ka severu i jugu menja. Kako geografska širina raste, tako ona prvo prelazi u subpolarnu, a zatim na ostrvima Severnog ledenog okeana i u polarnu klimu. Kao i južnim delovima Azije, kontinentalna klima zbog male količine padavina prelazi u polupustinsku. Samo oblast oko Crnog mora ima odlike izmenjeno sredozemne klime. Na obalama Tihog okeana zastupljena je monsunska klima koja se odlikuje vlažnim letima i suvim i hladnim zimama. Od severa ka jugu na području Rusije smenjuju se različiti tipovi vegetacije. Tundre, tajge, pojas mešovitih šuma, šumostepa, stepa i polupustinja. U stepskom pojasu, u južnom delu istočnoevropske nizije, sve do planine Kavkaz, prostire se pojas černozema, to jest crnice, najplodnijeg zemljišta na svetu. Idemo sada na hidrografiju, odnosno reke i jezera. Reka Volga je najduži tok Evrope i ujedno i najduža reka evropskog dela Rusije. Posle 3688 km svoj tok završava ulivajući se u Kaspijsko jezero. Najveće pritoke reke Volge su reke Kama i Oka. Najduže reke koje otiču u sliv Severno-ledenog okeana su Severna Dvina, Pečora, Ob sa pritokom Irtiš, Jenisej i Lena. Reka Amur je granična reka između Rusije i Kine i ona pripada slivu Tihog okeana. Zapadna Dvina pripada slivu Baltičkog mora, dok se reke Don i Dnjepar ulivaju u Crno more. U evropskom delu imamo najveće jezero na svetu, to je Kaspijsko jezero. A u severozapadnom delu dva velika lednička jezera, Ladoga i Onjega. U azijskom delu imamo najdublje jezero na svetu, to je Bajkalsko jezero, dubine 1741 metar. U njemu se nalazi 20% svetskih zaliha slatke vode. Bajkalsko jezero je i primjer kriptodepresije. Da li se sećate šta je to kriptodepresija? Tako je, to je slučaj kada se dno jezera nalazi ispod nivoa mora, a površina iznad nivoa mora. Krećemo na stanovništvo. U Rusiji živi oko 145 miliona stanovnika i ona je deveta država sveta po naseljenosti. Međutim, Rusija je retko naseljena. Ima svega 9 stanovnika na kilometar kvadratni. Evropski deo zemlje ekonomski je bogatiji i ima povoljniju klimu od azijskog dela. Zbog toga, 3/4 stanovništva Rusije živi u njemu. Najgušće su naseljene oblasti velikih gradova Moskve i Sankt Peterburga, kao i oblasti oko reke Volge. S druge strane, azijski deo je retko naseljen.
Ogromna prostranstva hladnih seljenih delova države i oblasti visokih planina su nenaseljene. Treba još istaći da 73% stanovništva ove zemlje živi u gradovima. To je posljedica masovnog iseljavanja iz sela. Rusija je etnički heterogena država. U njoj živi više od 100 različitih naroda. Rusi čine 83% stanovništva. Od ostalih naroda najbrojniji su Tatari, Ukrajinci, Belorusi, Čečeni, Armeni, Kazasi, Sami i drugi. Zvanični jezik je ruski i Rusi pripadaju istočnim Slovenima, a dominantna religija je pravoslavlje. Ova zemlja obiluje prirodnim resursima. Po njihovom bogatstvu i raznovrsnosti ona je prva zemlja sveta. Međutim, većina prirodnih resursa nalazi se u udaljenim i klimatski nepovoljnim prostorima daleko od velikih industrijskih centara i luka. Pojas od Baltičkog mora do Tihog okeana, koji se nalazi pod uticajem oštre kontinentalne klime, prekrivaju nepregledne četinarske šume, tajge. Rusija je među vodećim zemljama sveta po izvozu drvne građe i proizvoda od drveta. Rusija raspolaže i ogromnim rezervama mineralnih sirovina. Najveća nalazišta nafte i zemnog gasa nalaze se u zapadno-sibirskoj niziji, u Kaspijskoj oblasti, na obali Karskog mora, u Barencovom moru i na ostrovu Sahalin. Nafta i zemni gas su glavni ruski izvozni proizvodi. Po rezervama uglja Rusija zauzima drugo mesto u svetu. Bogata ležišta uglja nalaze se na Uralu, u južnom delu zapadno-sibirske nizije, u srednjem istočnom Sibiru. Kuznjetski basen kamenog uglja jedan je od najvećih na svetu. Najveća ležišta obojenih metala nalaze se na severu evropskog dela Rusije, na Uralu, u srednjem i severoistočnom Sibiru. U severoistočnom Sibiru su i najveća nalazišta zlata, dijamanata i drugih retkih metala. Planine južnog Sibira su veoma bogate rudama, ali zbog njihove nepristupačnosti nije moguće vršiti eksploataciju. Iako velike površine, Rusija ima svega 10% obradivog zemljišta. Najpovoljniji uslovi za poljoprivrednu proizvodnju su u plodnim predelima istočnoevropske nizije. Za razliku od njih, ogromna prostranstva Sibira čini zamočvareno, šumsko, stalno smrznuto zemljište koje se ne može iskoristiti za poljoprivrednu proizvodnju. Rusija je prva zemlja u svetu po proizvodnji ječma i raži, a među vodećim u proizvodnji pšenice, soje, kukuruza i šećerne repe. Prehrambena industrija ne zadovoljava potrebe stanovništva, te se prehrambeni proizvodi uvoze. Rusija je razvoj industrije zasnovala na teškoj mašinskoj industriji vojne opreme. Najrazvijenije industrijske grane su crna i obojena metalurgija, brodogradnja, elektronska, hemijska, prehrambena, automobilska i drvna industrija. Razvijene su i avionska industrija i proizvodnja svemirskih letelica. U Rusiji je posebno razvijena mreža železničkih pruga. Ogroman prostor je zahtevao razvoj saobraćaja, a najpogodniji za prevoz velikih količina sirovina, robe i materijala bio je železnički saobraćaj. Veliki značaj ima Transsibirska magistrala koja povezuje Moskvu i Vladivostok na Dalekom istoku. Transsibirska magistrala je dugačka 9288 km i potrebno je 7 dana da se prođe cela njena dužina. Pomorski saobraćaj je veoma važan, a najveće luke su Arhangelsk na Belom moru, Murmansk na Barencovom moru, Sankt Peterburg i Kaliningrad na Baltičkom moru, Soči na Crnom moru i Vladivostok na Tihom okeanu. Glavni i najveći grad je Moskva. Nalazi se u evropskom delu Rusije i predstavlja
kulturni, trgovački, saobraćajni, industrijski i politički centar države. Moskva je jedna od najvećih aglomeracija na svetu. Ona je i najveće rečno pristanište Rusije. Plovnim kanalima i rekom Volgom povezana je sa Baltičkim, Belim, Azovskim i Crnim morem, kao i sa Kaspijskim jezerom. Stoga se često naziva Luka pet mora. Simboli grada i glavne turističke atrakcije su Kreml sa Crvenim trgom, Bolšoj teatar i Univerzitet Lomonosov. Na ovoj slici vidimo Kreml sa Crvenim trgom. Kreml predstavlja rezidenciju predsjednika države, a u pozadini vidimo crkvu Svetog Vasilija Blaženog. Bolšoj teatar je sedište ruskog baleta i ruske opere. A najstariji i najveći univerzitet u Rusiji jeste Lomonosov univerzitet, osnovan 1755. godine. Rusija je domovina mnogih poznatih pisaca, naučnika, kompozitora, umetnika i drugih. Mi ovde na slici vidimo Aleksandra Sergejevića Puškina, nadam se da ste čuli za njega, kao i za Dostojevskog, Tolstoja, Čajkovskog, Lomonosova i tako dalje. Nadam se da vam se svidela, da vam se svidelo ovo predavanje i da vam je bilo zanimljivo. Pa ćemo sada sve to da ponovimo još jednom. Ruska federacija obuhvata prostor istočnog dela Evrope i severnog dela Azije. Od istoka do zapada prostire se u dužini od 8000 km i kroz 11 časovnih zona. Po površini Rusija je najveća zemlja na svetu, a po broju stanovnika je među prvih 10. Ogroman geografski prostor koji zauzima Ruska federacija razlikuje se po prirodnim odlikama, zbog čega se izdvaja više prirodnih regija. Prirodni uslovi u regijama određuju i način života i rada ljudi. Evropski deo Rusije je istočnoevropska nizija. 3/4 stanovništva države živi na ovom prostoru. Pružanje nizije po geografskoj širini uslovljava i promene klimatskih tipova i drugih odlika pojedinih njenih delova. Na jugu je planina Kavkaz, gde se nalazi i najviši vrh Rusije, ali i Evrope, Elbrus, 5642 metara. Evropski deo Rusije je od azijskog dela odvojen planinom Ural. Azijskim delom Rusije dominira Sibir, najveća prostorna celina. Zapadni deo Sibira je jedna od najvećih nizija na svetu. U središnjem delu je Srednji Sibirska visoravan, sa koje se uzdižu gromadne planine. Gromadne planine i okružuju Niziju i Visorava. Već smo pomenuli Altaj, Sajan, Bajkalske, Jablanovske, Stanovojske, Verhojanske i Kolimske planine. Duž krajnjih istočnih obala Tihog okeana nalazi se oblast poznata pod nazivom Daleki istok. Tu su dva velika poluostrva, Čukotsko i Kamčatka, kao i ostrov Sahalin i Kurilska ostrva. Ovo je deo vatrenog pojasa Pacifika, zone čestih zemljotresa i vulkanske aktivnosti. U azijskom delu Rusije klima je izrazito kontinentalna, jer je udaljen od mora i izvora vlage. Severni delovi Sibira su u severnom hladnom toplotnom pojasu i pod uticajem polarne klime. Prema jugu zastupljena je subpolarna i oštra kontinentalna klima sa izrazito hladnim i dugim zimama. U istočnom delu Sibira se nalazi i najhladnije naseljeno mesto na zemlji, to je Ojmajkon, sa najnižom temperaturom od -71,2 stepena Celzijusa. Sa planinskog juga Sibira prema severu i istoku teku velike reke, od kojih su neke među najdužim rekama sveta. To su Ob sa pritokom Irtiš, Jenisej, Lena i Amur,
a u evropskom delu tu je i najduža reka Evrope, reka Volga, pritoka Kaspijskog jezera. Većinu stanovništva Rusije čine Rusi, 83%. S obzirom na veliki prostor i prostranu raznovrsnost, ne začuđuje i velika etnična raznovrsnost manjinskih naroda, među kojima su najbrojni Tatari, Ukrajinci, Čečeni, Jermeni i mnogi drugi. Ruski jezik je službeni jezik, koji on pripada u grupi istočnih Slovena, koji su najbrojniji. Prirodna bogatstva u Rusiji su velika i raznovrsna. Međutim, prirodni uslovi, posebno klima, znatno otežavaju iskorišćavanje tih bogatstava. Veliki deo Sibira u polarnoj i subpolarnoj oblasti, gde dominiraju neplodno zemljište, močvare i tundre. Pojas od Baltičkog mora do Tihog okeana, koji je pod uticajem oštre kontinentalne klime, pod nepreglednim ječetinarskim šumama. Rusija je poznata po nalazištima nafte, prirodnog gasa, gvozdene rude, uglja, kao i zlata i dijamanata. Bez obzira na ogromno prostranstvo, obradivih površina je malo, tako da Rusija ima svega 10% oranica, ali ona je prva u svetu po proizvodnji ječma i raši. Razvoj industrije se bazirao na njenim prirodnim bogatstvima, tako da je Rusija poznata po proizvodima crne i obojene metalurgije, zatim autoindustrije, industrije vojnih materijala, ali i po kosmičkom programu. Na prostoru Rusije se nalazi i najveća železnička magistrala, to je Transsibirska železnica, od Moskve do Vladivostoka na Dalekom istoku, dugačka 9288 km. Obnovili smo današnju lekciju, ali evo još jednog malog rezimea. Za Rusiju možemo da kažemo da je država sa najviše superlativa. Rusija je najveća država na svetu, sa najviše stanovnika u Evropi, ima najviše klimatskih i vremenskih zona od svih država na svetu. Na njenoj teritoriji se nalazi najveće i najdeblje jezero na svetu, kao i najviši vrh Evrope. Rusi su najbrojniji slovenski narod. Rusija ima najveću proizvodnju ječma i raži u svetu, kao i najraznovrsnije prirodne resurse. Vidite samo koliko je superlativa, a ima ih još. Da bismo utvrdili današnju lekciju, imamo sledeći tekst u kome su se potkrile neke greške. Pa hajde da ih nađemo. Najveće nizije u Rusiji su istočnoevropska i panonska nizija. Da vidimo da li je to tačno. U pravu ste. Najveće nizije u Rusiji su istočnoevropska, ali umjesto panonske to je zapadno-sibirska nizija. Najviši vrh Rusije i Evrope Elbrus nalazi se na jugu istočne Evrope na planini Ural. Da li je to tačno? Bravo! Nije u pitanju planina Ural, već planina Kavkaz. Hajdemo dalje. Najduža reka u evropskom delu Rusije i najduža evropska reka je Neva. Da li je to u pitanju Neva? Tako je, to nije Neva, već je to reka Volga. Na području Rusije nalazi se najveće jezero na svetu, Bajkalsko jezero. U kom kontekstu smo spominjali Bajkalsko jezero? U pravu ste, Bajkalsko jezero je najdublje jezero na svetu, dok je najveće jezero Kaspijsko jezero. Idemo dalje. Rusi pripadaju grupi zapadnih Slovena i većina naroda pripada pravoslavnoj veri. Da li je to tačno? U pravu ste, Rusi pripadaju grupi istočnih Slovena. I tačno je da oni pripadaju pravoslavnoj veri. Idemo malo u vezi rudnog bogatstva. Rusija ima najbogatija nalazišta rude gvožđa u oblasti planine Kavkaz i Kuznjetskog basena. Da li je to tačno? Ne sve.
U pravu ste, deco. Rude gvožđe najviše ima u oblasti planine Ural i Kuznjetskog basena. Glavni grad Rusije je Kijev, dok je prestonica carske Rusije bio grad Sankt Peterburg. Da li se sećamo ko je glavni grad Rusije? U pravu ste. Glavni grad Rusije je Moskva. Bravo, deco. Vidim da ste lepo slušali i da ste dosta toga zapamtili. Ja za kraj današnjeg časa za vas imam jedan mali domaći zadatak. Mi smo pomenuli neke poznate Ruse, ali vaš zadatak je da na internetu pronađete još neke poznate pisce i naučnike koji su iz Rusije. Drago mi je što smo se družili danas. Prijetan dan i doviđenja.